Ministarka Zorana Mihajlović je izjavila da je izgradnja autoputa Miloš Veliki jedan od najvažnijih projekata na teritoriji Srbije koji bi trebalo da bude završen do kraja sljedeće godine. Ona je iznela uverenje da će kvalitet izvedenih radova biti najbolji, istakavši veliki značaj ovog projekta za povezivanje Srbije sa regionom, ali i za Čačak koji postaje centar naše zemlje s obzirom na autoputeve koji prolaze kroz njega. Krajem sljedeće godine Moravskim koridorom spojit će se Kruševac sa Preljinom u dužini od 27 km. Mihajlović je navela da je u Srbiji aktivno 63.000 gradilišta sa više od 7.000 radnika, ocjenivši da je to izuzetno važno za dalji rast i razvoj naše zemlje. Ova deonica puta zahteva ozbiljnu tehnologiju jer ima veliki broj tunela i mostova, a njenim završetkom izbjegava se Ovčarsko-Kablarska klisura. Sastanku sa ministarkom Mihajlović prisustvovali su i direktor javnog preduzeća Putevi Srbije Zoran Drobnjak, direktor kineske kompanije CRBC u Srbiji Zhang Xiaoyuan i gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Direktor Xiaoyuan je rekao da veruje da će ovaj projekat biti završen na vreme i da će građani Čačka i Srbije uspješno koristiti autoput koji će značiti nove investicije i kvalitetniji život građana. Gradonačelnik Čačka Todorović naglasio je da je ovaj projekat veoma bitan za Čačak i okolinu jer otvara nove mogućnosti za zapadnu Srbiju pre svega kroz industrijske zone. Ovaj krak autoputa rasteretit će grad i obilaznicu kroz koju dnevno u sezoni prođe približno 16.000 vozila, što znači i ogroman potencijal za nove investicije i razvoj turizma.